Sve češće poplave u užem gradskom području i uprkos njima neplanska gradnja, širenje gradskih zona suprotno usvojenim urbanističkim rješenjima, seča stabala i betonizacija zelenila, zastarala kanalizaciona infrastruktura koja ne može da prati ubrzanu izgradnju novih naselja. Sve su to imenitelji savremenog Beograda u kojem ekspanzija gradnje traje gotovo već deceniju, uprkos upozorenjima stručnjaka koliko bi posljedice takve gradnje mogle da budu opasne. Mnogo naselja se grade bez podrške infrastrukturne da bi mogle uopšte da postoje na tim mestima. Pa sad, ako pogledate kako se to stihijski radi već godinama unazad, prosto jasno vam je da je sve to na uštrb zelenila u gradu i upijajućih površina. Jer jedan deo kiše koja padne na neko određeno tlo, ona mora da se upije u neku zemlju koja je ispod. Neodgovoran odnos interesnih grupa i pojedinaca prema postojećoj infrastrukturi, građenoj sa ciljem da nas zaštiti od poplava, također bi mogao da dovede do nesagledivo štetnih posljedica, upozoravaju stručnjaci. Kopanje rupa na nasipu, koji na novobeogradskoj obali reke Save štiti građane od poplava pre godinu i po dana, samo je jedan od primjera. Scenari u ovakvim situacijama mogu da budu jako komplikovani, jako pesimistički. Znači, poplave su pojave koje ne zavise samo od toga koliko će kiše da pade, nego zavise i od opšteg stanja te infrastrukture i situacije gde se dešava, da kažemo, udarni talas. Tako da ako se udarni talas poplave nalazi na mjestu gdje je neki bedem oštećen ili gdje on nije u najbolje mogućem stanju u kojem može da bude, onda posljedice poplava mogu da budu nesagledive. Profit, razvoj privrede i ubrzana gradnja ne smiju da budu opravdanje za uništavanje prirode, jer priroda čovjeka za takav odnos višestruko kažnjava. Klimatske promjene, koje dovode do smjene dugih suša i obilnih padavina, postale su nova stvarnost Evrope, ali i regiona u kojem živimo. Da bi se posljedice tih klimatskih promjena držale pod kontrolom, neophodno je da počnemo odgovorno da se ponašamo prema okruženju u kojem živimo.